Suzana Popović iz zaseoka Čapaje kod Kozarske Dubice uputila izvinjenje poštama Srpske, navodeći da u prilogu BN televizije emitovanom u Dnevniku 2 21. februara nije imala nameru da se žali na to preduzeće kada je ukazala na teške uslove u kojima živi sa mužem i nepristupačan put do njihove kuće. Izvinjavamo se poštama Srpske i poštaru Mili Stojakoviću jer on ulaže napore da nam na vreme dostavi pošiljke. Samo sam pokušala da dam do znanja da poštar nema normalne uslove za dostavu do moje kuće, navela je Suzana Popović u pisanoj izjavi.